uvažene porodice, vi koji zaslužujete najveću čast, demobilisani borci koji imate uvijek privilegiju nad svim drugim ljudima i narodima. Čast i zadovoljstvo danas je poselamiti uvaženu gospodu, naše generale, naše ministre, uvaženog gradonačelnika, uvaženog zamjenika ministra pravde Nezira Pivića. Posebno mi je čast i zadovoljstvo poselamiti mog komandira Savku Plančića, koji uvodi zakon i red na našim prostorima. Prvi dan kad smo najavili da se održati ovaj skup, nazvao me minimum 10 puta i kazao: predsjedniče, treba nešto da pomognemo, mi smo vam na usluzi. Današnji dan, braćo moja, majke naše, suborci, je dan koji je i radostan i tužan. Radostan je zato što smo Allahovom voljom, iskrenim nijetom 92. godine došli ovdje, izišli u opancima, izišli sa lovačkim puškama i pokazali da volimo svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, da volimo svoj din Islam. Žalostan je zato što danas među nama nema 407 šehida koji su pali Allahovom voljom na ovom na Šeričko-Tesličkom ratištu. Nisam pogriješio, dobro sam rekao, 407 šehida je palo na ovom ratištu. Ranjeni, jedini Allah uzvišeni zna koliko je bio. Kazao sam da smo izišli ovdje u opancima i sa lovačkim puškama, sa iskrenim nijetom, i za 3 godine postali smo sila koja je morala pozvati Beograd i Zagreb da se suprotstave ili da se brane od nas. Šta hoću da kažem? Iskren nijet u Allaha Đelešanu je produkt rezultata. Drugi nijet bilo je nezamislivo prije 4-5 godina da dođemo ovdje i da razmišljamo o tome da naši potomci i naša djeca imaju gdje doći i kazati: ovdje je moj babo bio, preselio i ovdje je se branila Zenica i Bosna i Hercegovina. Imali smo iskren nijet i evo, Allahovom voljom, pomoći dobrih ljudi, došli smo do toga da sa iskrenim nijetom ćemo završiti, ako Bog, uz pomoć i gradonačelnika i vlade kantona i države i federacije, kažem, ovdje se branila Zenica i Bosna i Hercegovina. Zato, braćo moja draga, uvažena ulema, uvaženi generali, uvaženi političari, znajte da nam je emanet ovih 407 šehida da moramo uraditi nešto gdje će biti pomen da je odavde počeo rat. Danas, a to mi je sinoć na ovom palo kad mi je Huso rekao, Allah Đelešanu mu je dao da sa cijele Neninske regije u kojoj sam učestvao lično, prvo naoružanje koje je zarobljeno je ovdje na ovom mjestu, na Javolju. Allah Đelešanu je dao da i svi mjesni zajednica je učestvao po jedan čovjek. Nije ovdje bilo Šerići, Vukotić ili Jasas, nego Nemilska regija. Vehid, zvani Veho, rahmetullahi alej, je učestvao s nama u tome. Preselio je kao šehid, a danas je dženaza njegovoj majici. Njegovo dijete ostalo iza njega, duži smo. Obaveza nam je da ovo izgradimo, da možemo njegovo dijete dovesti i kazati: ovdje je tvoj babo preselio, ovdje je tvoj babo izišao u opancima, ovdje je tvoj babo bio spreman dati život za ovu Bosnu i Hercegovinu. Uvažene porodice šehida, bedem ove Bosne i Hercegovine, pogledajte, mi svi pustimo suzu. Ovdje sjede ljudi i majke koje su dale po 2 šehida, dali jedinke sinove. Oni su nam postrijek i oni su nam vjetar u leđa
da ovo sve uradimo. Na vama, uvažena gospodo, ministri, ulemo, predstavnici zakonodavne izvršene vlasti, dajte nam samo podršku, a mi ćemo opravdati, ako Bog da, ovo što smo započeli, i mi ćemo slijediti ono što su naši šehidi dali nam u emanet. Hvala vam sam radio i hvala vam na odzivu. Vjerujte, čast svima nama je na poziv, samo jedan moj poziv, svi naši generali su se odazvali. Naš čovjek, naš simbol odbrane Sakib Mahmudin, znate u kakvom je stanju, međutim na prvi poziv odazvali. Naš komandant i naša ulema, Nezim Halilović Muderis, bez pogovora je kazao, ja dolazim. Sinoć sam našeg uvaženog profesora Čelikoveć je samo pozvao, kazao, ja sam tu. A da ne kažem, svi ovi naši generali, nikad se nije održao ni jedan skup, a da nisu bili tu. Da nisu bili kada je trebalo, znači, postrojiti prvu vojsku, spremni su i dan danas. Zato molimo Allaha Dželešanu da im da svaki hajr, da budemo stup i bedem kad smo bili 92. da budemo i dalje. Allaha molimo da ovo bude iskreno od njega i da nam da snage i moći da istrajemo u ovom hajru djelu. Hvala.